Direktor elektroprivrede Republike Srpske vjeruje da ćemo izdržati ovu tešku zimu jer preko Srpske idu svi kanali nabavke goriva i gasa i uz najavljeni program štednje električne energije. Kojim ćemo davati, zamislite, besplatnu energiju. Šta hoću da kažem sa tim? Hajde da probamo da uštedimo i da od te uštede to prodamo na svjetskom tržištu i da ne povećavamo električnu energiju par godina. E to je naš cilj. Znači, bukvalno, kad ovo kažem, govorim istinu, zato što će nam biti veći benefiti za Republiku Srpsku ako budemo štedili, primjer, radi 20% energije nego li do sada. I na taj način, neću da kažem da ćemo ukinuti račune za električnu energiju, ali ćemo ih smanjiti do 50%. I taj program će biti promovisan u naredne 3 nedelje. I trajaće sada samo 6 mjeseci, znači ova zimska skupa struja, što bi rekli, od oktobra do marta će biti po posebnom programu obračunavana i ko bude štedio imaće maltene sigurno duplo manje fakture nego što imao prošle godine. Eto, to govorim zašto? Zato što uštedom će više elektroprivreda zaraditi, samim tim i Republika Srpska, nego li povećanjem cijena domaćem tržištu. Dokad će to tako trajati? Dok bude ova cijena ludovala, da kažemo, jer ovo nisu realne cijene. I naravno da je ovo uzrok, upravo što kažete, politike Evropske unije prema Rusiji, i naravno da smo i mi uvučeni u taj problem zato što okruženju nedostaje energija i onda su cijene otišle u nebesa. U Republici Srpskoj neće biti problema u isporuci električne energije ni u vrijeme remonta termoelektrane Ugljevik u oktobru mjesecu, jer je pripremljena akumulacija bileća do 15. novembra. Jedina bojazan odnosi se na izvozni potencijal kojim smo obezbeđivali dodatne prihode, pomoću kojih smo davali niže cijene električne energije, dodao je Petrović.